Ruska avijacija izvela je napad na 8 uporišta ukrajinskih snaga u području Krasnog Limana. Kod Soledara pogođena je baza ukrajinskih snaga za specijalne operacije. Odredi Wagnera napredovali su do 160 metara u različitim pravcima u Bahmutu, rekao je osnivač Jevgenij Prigožin. Danas su jedinice Wagnera napredovali u Bahmutu do 160 metara u raznim pravcima, potvrdio je on. Pod kontrolom neprijatelja nešto je više od 2,7 kvadratnih kilometara. Ispražnjeno je 53.000 kvadratnih metara. Komandant oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski stigao je u Bahmut i on je tokom posete izrazio nadu da će Ukrajina zadržati Bahmut. Došao sam kod naših vojnika koji su obavljali borbene zadatke u pravcu Bahmuta. Zajedno sa komandantima doneli smo niz neophodnih odluka u cilju obezbeđivanja efikasne odbrane, napisao je Aleksandar Sirski na svom Telegram kanalu. On je izrazio uverenost da će odbraniti Bahmut uprkos teškim gubicima oružanih snaga Ukrajine u gradu.